Bog se javi, braći i sestre. Pozdravljam sa ovoga mesta sve naše i vaše gledalce i slušalce. Evo danas je veliki praznik, praznik Bogojavljenje. Na današnji dan je Gospod naš Isus Hristos kršten u reci Jordan, da bi počeo svoju spasonosnu propoved i svoju misiju. Sa 30 godina po običaju jevrejskom i punoletstvu je Hristos došao, a pre toga Sveti Jovan je najavio dolazak Gospodnji, gde je rekao: ja vas krštavam vodom, a evo ide za mnom onaj kojima ja nisam dostojan obući remena na odeći njegovoj, on će vas krstiti Duhom Svetim. Ali Jovan je propovedao pre svega pokajanje, to je uslov za krštenje, braću i sestre. To je ono što od nas Gospod traži, i kada smo kršteni, kao danas što je Gospod se krstio, mi dalje svoje krštenje potvrđujemo svojim životom hrišćanskim i učešćem u liturgiji, u svetoj tajni pričešća. To je možda i najveća tajna posle krštenja, jer time pokazujemo da smo poslušni crkvi. Posle ovog praznika je svaka nedelja inače praznik, tako da pozivam sa ovoga mesta, jer ovo je sada sveto mesto, jer sva voda je danas osvećena, Hristos je to učinio svojim ulaskom u vodu, ovo mesto nas poziva i opominje da nas crkva okuplja svaki nedelji i da smo mi deca Božja i deca crkve naše majke koja nas je porodila u svetom krštenju. Svi smo došli na ovaj svet, a zatim smo se i krstili. Tako da je potrebno, braćo i sestre, i mnogo svrsishodno našoj duši, našem spasenju, pre svega za nas i naše porodice, da se vratimo crkvi. Zato je moj poziv sa ovoga mesta da se svi vratimo Bogu, da se pokajemo, da se vratimo i našoj tradiciji, našim svetim precima koji su dali ne samo svoje imanje, nego svoje živote su dali za Hrista. Neka nas Gospod blagoslovi sve u današnji dan, neka je srećna i slava onima koji sutra slave Svetog Jovana. Još jednom Bog se javi na mnoga i blaga ljeta.